Mehmet Hüseyin Ahmetoviç. Pablo. Još jedan put obaveštavamo sve da mogu kupiti tombulu kod vrijednih curica koje će cijelo vrijeme obilaze arenu. Cijena tombule je samo 5 maraka, a isto tako ko želi može na Bini da kupi tombulu. Evo borbe, evo sudara, publiko dajemo, podržimo ovo, da budemo, da gledamo dobru borbu. Ja, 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 dobro, hej. Sad je meni jasno što namka zovu Kusom. Što je jedu? Sad mi je jasno što namka zovu Kusom. Gledamo šestu borbu, šesti par prvog kruga. U areni su Panter od Izudina Ahmetovića i Kus od Elbisa Kadrića. Za sedmu borbu neka budu spremni Ruško od Benita Brajkovića i Garac od Jasmina Hasanovića. Redari! Opasan je pasa, redari! Bježi mala, bježi! Goni Panter, pa publiko dajmo jedan aplauz za Pantera!